Iskreno ti kažem, priput sam odoživio na računići moje godine provedene u Partizanu, ne postoji iz razloga što 70% igrača su okorali Evo, Moram tako ti kažem. E, ima dosta igrača koji su prošli u školu Partizana, ima nas koji smo igrali u Partizanu, a ima neki kao što su Đorđe Šušćer koji je tu i tako, par igrača koji nisu imali veze sa Zvezdom ali toliko vole Partizan i to je najupečatljivije bilo kada smo ovaj kada je Partizan igrao sada Evroligu i i kada je bila velika euforija, bukvalno desetak igrača iz ekipe na svaku utakmicu išlo. A ovim igračima koji vole Zvezdu zaista to ne smeta jer jednostavno vide da, da, da ne samo da su to navijači koji su predeljeni za Partizan, već su zaista onako, kažem, pravi grobari i mnogo vole Partizan.